6. jun. Izbori nacionalnih saveta nacionalnih manjina. Tvoj identitet, tvoj izbor. Antiperspirant revolucije iz Garniera. Garnier je kreirao Mineral, prvi dezodorant sa bogaćim derivatom aktivnog minerala za pojačavanje njegove efikasnosti. 48 sati efikasnosti protiv znojenja, 48 sati efikasnosti protiv neprijatnih mirisa, 48 sati efikasnosti i koža koja diše. Garnier je kreirao prvi mineralni dezodorant sa 48 sati efikasnosti. Brini o sebi. Garnier. Hiljade žene je već izabralo Garnier Mineral. Probaj ga i ti, sada po promotivnoj ceni. Kod vas novac ne spava. Sa slobodnom štednjom Eurobanke novac ulažete i podižete kad god hoćete s fiksnu kamatu 4,5%. Slobodna štednja uz fiksnu kamatu 4,5%. Eurobank EFG